Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi nabiyyina amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma ma ba'd. Ovo je naše prvo predavanje u našem zadnjem danu ovoga druženja. Molim stvoritelja za ođel da sagradi najboljom nagradom koji ste odazvali na ovo druženje i našeg organizatora i domaćina koji su uredili nam znači ovaj objekat i ovu džamiju da se možemo ovako lijepo družiti. Islam kao savršeni koncept za življenje, draga moja braće, poštovane sestre, uređuje čovjekov život u svim njegovim segmentima i nastoji da izgradi jedno zdravo, jako društvo koje se može suprotstaviti izazovima koje mu nameću nekakvi životni tokovi ove ili one vrste. I ako se ne izgradi jedno zdravo društvo, znači svi izazovi kojima se budu susretali ljudi u tom društvu, lomiće se preko njihovi leđa i neće moći znači, naći adekvatna rješenja i neće se moći adekvatno znači, suprotstaviti tim znači, iskušenjima. Prva stepenica u gradnji zdravog muslimanskog društva jeste izgradnja jake ličnosti žene muslimanke. Kada kažemo jake ličnosti, mislimo jake vjernice, dobre vjernice. A to se ne može realizovati osim putem čednosti. Da žena muslimanka ima pri sebi čednost, da ima stid i da ima osnovne te vjerske i moralne vrline koje čine uzoritim članom, znači u jednom društvu. A kada govorimo o čednosti, ne možemo nikako zaobići hidžab žene. Jer je hidžab žene osnovni simbol njene čednosti. Mi ne kažemo za svaku ženu koja hoda ulicom otkrivena i razgolićena da ona ne mora. To nemamo pravo kazati, to je zulum, to je nepravda. Ima žena koje hodaju otkrivene, a po pitanju svoje čednosti je na zavidnom nivou. Ali je griješnica zato što hoda otkrivena. I nije dozvoljeno paušalno suditi na osnovu toga što je žena otkrivena, nazivati je pogrdnim imenima. Ne. Znači, razgoličenost je grije, jedan, a nemoralnost, znači, i nemoral je nešto potpuno drugo. Međutim, ima jedna manjkavost u toj čednosti i u tom stidu, a to je zato znači što nije upotpunila svoju islamsku odjeću na način kako od nje traži šerijet. Iako ona osjećala možda u svome srcu imana i osjećala ljubav prema vjeri, to je sve u redu, to niko ne negira, međutim postoji krnjavost koju možda će osjetiti, a možda neće osjetiti. Ali krnjavost definitivno postoji. Kao pri čovjeku koji, ne znam, propusti ponekad namaz da mu uđe u drugo vrijeme, u njegovom imanu postoji dobra krnjavost. Jer nemoguće je da ti uzvišeni Allah naređuje da nešto uradiš, i ti mu se ne pokoriš i kažeš, ali ja sam maša Allah. Ne, pri tebi ima jedna velika krnjavost. I ti si dužan da je liječiš. A nema čovjeka da nema pri sebi krnjavosti i na takav način smo znači, dužni jeli, da sami sebe popravljamo i da liječimo, znači, i da liječimo te probleme. Uzvišeni Allah te barake o teala kada naređuje ženi muslimanki hijab, počinje od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, naređuje njemu da naredi, znači,
ženama ovoga ummeta, znači da pokriju svoja tijela. Pa kaže, ja ejuhan nabi, kulli ezvađike, obenatike, unisa il mu'minin, judanine alejhine min dželabi bihin, zalike edna ju'rafne, fela ju'dejn. O poslaniče, reci ženama svojim i kćerkama svojim i ženama vjernika, neka spuste svoju odjeću nizas. Neka kaže, tako će biti prepoznatljive, pa neće biti napastovane. Biće tako prepoznatljive i vidite žena kada je pokrivena, kada prođe ulicom, oni klapinčići momci, jel tako, što dobacuju, okrenu se. Nešto pričaju, kad naiđe, jel tako, a ona koju trebaju davati komplimente, onda se okrenu i pričaju. Neće biti napast, zna se ko je i šta je. On zna da je to priča u prazno. وَقَرْنِ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرْرَجْنَ تَبَرْرُجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. I vi boravite u kućama svojim i nemojte se razgoličavati kao što se razgoličavale žene u pagansko vrijeme. A žene u pagansko vrijeme su otkrivale ovaj dio ispod vrata. On je bio otkriven. I to je bilo razgoličavanje. A to odjeća nekakva koja sva može stati u džep. To nije bilo poznato u vrijeme Ebu Džehla. To nije bio sunet Ebu Džehla. To je sunet oni koji su došli, pa su u tom pogledu pretekli Ebu Džehla. Jer kada je prisegu davala Hind poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, pa je prisegu dala, između ostalo kaže, da ne činite nemoral. Pa kaže, evo tezlil hurretu, ja Rasulallah, kaže, zar je moguće Allahu poslaniče da žena koja je slobodna, da učini nemoral? Pa ja sam živjela u paganstvu, ja nikada nisam tako nešto čula da žena da nemoral čini žena koja je slobodna. Ostavite to robkinje koje su bile, koje se prodaju, kupuju, ne znam, koje prisili neko da čini nemoral, da bi nešto zaradio i tako dalje. U čemu je došla zabrana, jel tako, u šerijatu. Nisu to poznavali. Pa je čednost pri pagankama bila veća nego pri danas pojedinim ženama koje se pripisuju islamu i muslimanima. Kada je upitan Ebu Sufjan, šta vam to naređuje Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, rekao je, kaže, naređuje nam da obožavamo Allaha i da mu nikoga ne pripisujemo kao druga i da ostavimo ono što su obožavali naši očevi i naređuje nam, kaže, dobročinstvo, naređuje nam sadeku, naređuje nam spajanje rodbinskih veza, naređuje nam čednost. Naređuje nam čednost. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređivao, znači, čednost, a ta čednost je, znači, kada su u pitanju žene, ona počinje od hijjaba. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, kada govori o stidu, kaže, u stvari poslanik sa opisujući gospodara Azuđel, kaže da je uzvišeni Allah stidljiv. Inna Allah hajijun sitir, juhibbu el haja wa setr. Allah je taj koji je stidljiv i koji druge pokriva njihove sramote. I voli stid i voli pokrivanje sramota. Pa je od Allahovi lijepi imena sitir. A nije setar, niti je satir, nego je sitir. Jer je tako je došlo u hadisu poslanika, koga bilježimo Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže, fe ida iqtesele ehadukum fel jestetir. Kaže, kad se od vas neko bude kupao, neka se zakloni. Neka se zakloni. I opisujući stanje Adema, ali salam u džernetu uzvišeni, Allah kaže, inne leke ella te džu'a fiha wa la ta'ra, o enneke la tazmeu fiha wa la tadha. Ti nećeš, kaže, u džennetu
biti gladan i nećeš biti neodjeven. Nećeš biti razgolićen. U džennetu. A vi znate da u džennetu nije kao ovdje na dunjaluku. Komšija ti uzurpira malo avlije i već ti može kahvu dodati s prozora, moraš imati nekakve one ekstra debele zavijese da te ne vidi i slično tome. U džennetu se stepeni jednih u odnosu na druge vide kao sjajne zvijezde. Nema to neko dolazi i prolazi kroz tvoju kroz svoju bašću i slično tome. To je tvoje. Međutim, pored toga nećeš biti u džennetu šta? Razgoliće. Pa kako onda na dunjaluku kada je čovjek dužan za se šta? Da se pokrije. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَعُ فِيهَا وَلَا تَبْحَ. Nećeš biti tu ni žedan, nećeš ti osjetiti u džennetu ništa, ni velike vrućine, bit će ti sve, ali od osvojstava jeste da ćeš biti u džennetu, da nećeš biti razgolićen. Ja beni Ademe, kad enzelna alikum libasen, juvari se u atikum moriša, o libasu takva, dalike hajra, dalike minajatilna. O sinovi Ademovi, mi smo vam spustili odjeću koja pokriva vaša stidna mjesta. A odjeća bogobojaznosti, ona je najbolja. I raskošnu odjeću, odjeća bogobojaznosti, ona je najbolja. Allahov poslanik Musa alejhiselam je bio izrazito stidljiv čovjek. Kaže se u hadisu, kod Buharije, nije se vidjela od njegove kože ništa. Tako je bio stidljiv. Znači, ništa ne vidiš od njegove kože. Osim ono što se mora vidjeti, je li tako? A Benu Israil, oni su se kupali zajednički. Uđu, poskidaju se i onako svi džematile pod nekakav vodopad i tuširaju se svi. Gledaju jedni drugima u avrete i sl. Tome. Pa kad su vidjeli Musa alejhiselam da neće sa njima, jeli, počeli su da ga osuđuju. Počeli su da mu pripisuju nešto, kažu. Sigurno je Adar, kilav je. Dok neće sa nama, sigurno je, kaže, ne smije se pokazati, ima belaj u svojoj muškosti. A Musa alejhiselam se odvoji nigdje, pa se okupa sam, obuče se, pa jednog dana odložio svoju odjeću na kamen, kupao se i izišao napolje da uzme odjeću, kamen se pomjeri. On za kamenom, kamen naprijed. Musa trči za njim i udara po kamenu, ostale masnice po kamenu, tragovi od udaranja, kaže kamen, kamen, moja odjeća, pa je tako trčeći prošao pored skupine Benu Israila koji su sjedili. Pa kada su ga vidjeli, kažu, nije Musa onakav kao što mi govorimo. Nema on pri sebi nikakve mahane. Pa ga je tako uzvišeni Allah, فَبَرَّهُ اللَّهُ مِمَّا قَالُوا. Kako kaže uzvišeni Allah u suri? الْأَحْزَابُ فَبَرَّهُ اللَّهُ مِمَّا قَالُوا وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا. Pa ga je Allah očistio od onoga što su mu pripisivali. A on kod Allaha ima posebno mjesto uživa. To je muškarac. Pa je stid pri muškarcu lijep, pohvalan, a pri ženi je još ljepši i još pohvalniji. I zbog toga imamo, znači, brojne hadise, ajete koji govore o tome. Kada su ušli napasnici da ubiju Osmana radijallahu anhu, dok je učio Kur'an, tu su ga i ubili, kazala je njegova supruga Naila bintul Farafsa. Kaže, šta misliš, kaže, da ja skinem svoj hijab i da ja tebe zastrem kad oni uđu da te ne vide? Kaže, Boga mi, kaže, njihov ulazak kod mene i njihovo ubistvo mene nije kod mene manje od toga da ti skineš hijab i da ti vide kosu. Pa joj nije dozvolio. Iako ako bi bilo da se spasi život, nema sumnje da je to dozvoljeno. Dozvoljeno je ženi da skine hijab i da pokaže stidno mjesto kada je nužda pri porodu, što je puno manje od
samog jeli, lišenja života. Pa kako onda, jeli, kada je u pitanju život nečin? Međutim, nije joj dozvolio. Radijallahu ta'ala, anhu. Poznati islamski učenjak, Ebu Bekr ibn Mas'ud al-Kasani, on je hanefijski pravnik koji slovi, znači, u samom vrhu hanefijskih učenjaka. Ima dijelo napisano koje se zove Bidaju Sanaja, štampano u 10 tomova. Hanefijski mezheb ne poznaje takvo dijelo. I čime se odlikuje ovo dijelo? Argumentima. Za sve je spominjao dokaz i argument. Jer dosta fakiha ima spominju u svojim knjigama, spomene propisi, ne spominjeti šta? Dokaza. I ti kada čitaš, ostaješ u nekakvoj nedoumici, u redu, taj propis ti izga spomenuo, to je odlično. Ali šta je dokaz? E, kaže, bilježi hadis ibn Mađa, Allah te nagradio. A kada spomene ocjena tog hadisa, e onda je, znači, blagodat upotpunjena. Pa je spominjao argumente u tom svome dijelu. Ali to njegovo dijelo koje je napisao u 10 tomova, to je u stvari komentar na knjigu njegovog šejha koji se zove Tuhfetul Fukaha, koji je štampano u 2 toma. Njegov šejh koji se zvao Alauddin Muhammed ibn Ahmed Esmrakandi je napisao jedno dijelo. Pa je on uzeo to njegovo dijelo i po tom dijelu davao komentar. Shodno značenju tog dijela, on je davao komentar na njega i onda kada je to završio, donio svome šejhu, kaže, evo, pogledaj ti da pregledaš šta sam ja uradio. Kada je šejh vidio šta je on uradio, kaže, dođi vam. Imaš, kaže, moju kćerku za ženu. Pa mu je dao svoju kćerku Fatimu za ženu. I sada, nakon toga, on, kada je u pitanju Fatima, on nema mišljenja. Ebu Bekr ne može se suprotstaviti kome? Kćerci svoga šejha. Iz velikog poštovanja prema svome učitelju. Pa su bili u Halebu, živjeli, današnjem Halebu. I predložila je ona njemu, kaže, hajmo se vratiti, kaže, u tvoje rodno mjesto da poučavaš ljude. Idi poučavaj ljude, dalje, vjeri. A ona je bila učena. Pa kada je predložio da se vrate, čuo je za to, kada ona je predložila da se oni vrate, čuo je za to kralj, vladar koji je zvao Nuruddin, a bio je dobar čovjek. Pa kaže, pozvao je imama, koga? Al-Kasani. Pa mu kaže, tvoja žena tako i tako predložena, nemoj, kaže, ići. Ostani ovdje, imaš šta želiš. Ostani ovdje. Pa kaže, u redu. Ali ja, kaže, ne mogu odbiti šta? Ja ne mogu odbiti ono što traži moja supruga. Ja nemam snage i moći da razgovaram sa njom. Kaže, pošalji ti nekoga pa neka priča. Pa je poslali jednog dječaka, slugu, malog, nije bio nešto velik, da priča sa njom. Kada je došao da razgovaraju, kaže, pa je napisala, ona je otjerala malog i napisala pismo svome mužu, kaže, kaže, kakav je to tvoj fik, koliko je izblijedio tvoj fik, kaže, da ti meni šalješ momčića da priča sa mnom, ti znaš, kaže, da ja ne mogu se pred njim otkriva da on mene gleda. Pa nije htjela razgovarati. Pa su nakon toga uzeli i poslali ženu da priča sa njom, da je ubijedi, jer on neće, kaže, ja ne, ona ako kaže da idemo, idemo, ako ostanemo, ostanemo. Spavaj, spavaj, ustani, ustani. Iz velikog poštovanja prema kome? Prema svome učitelju. Rahimehumullahu ta'ala. I pa je nakon toga došla žena pa se razgovarali sa njom. Ali pogledajte te čednosti. Iako njoj je dozvoljeno da se otkrije, ako dječak nije punoljetan, iako ne ostio tako, ne, ovako, ne vidi se, znači, na njegovim znakovima i ponašanju, da ovaj primijeti ovaj ženu i, ili osjeti, znači, njenu ljepotu i tako da i priča o tome i da ima nekakve naznake,
da bi se mogli probuditi prohtjevi, nije problematično da se otkrije pred njim i da sjedi sa njim i da priča. Međutim, to su bili hanefijski učenjaci, to su bile hanefije pravi. Jel tako? Pa je Šefat nije uspio. Zagovorništvo nije uspio. Imam Abdurezake Sanaani, poznati učenjak koji živi u Jemenu. On je umro 211. hidžretske godine. Jednoga dana se naljutio na svoje učenike i otjerao ih. Kaže, idite svi. Nema, kaže, predavanja. Nema predavanja, nema ništa. Nešto su ga vjerojatno razljutili. Pa su poslali jednog čovjeka da posreduje. Hajde, kažemo, ma ništa napolje, i ti i oni, nema ništa. Pa su kazali, kaže, hajde, kaže, nađite njegovu suprugu, pa joj odneste lijep poklon, da ona bude posrednik. Pa su kupili lijep poklon, ovo je, imam Zehebi, spominje u svome dijelu Sijer, ovu priču. Pa su kupili poklon njegovoj supruzi, dali poklon i kažu da ga pokuša, jeli, nagovoriti da on nastavi sa halkama. Jer nije to bilo ko u naše vrijeme, danas, jel tako? Oni su sjedli pred vratima i čekali da neko ustane, da uđe, da iziđe, a kada nekoga otjerao iz halki, on bi plakao, ne bi ni jeo ni pio, da ga ne primi nazad u halku, da uči svoju vjeru. Pa je sutradan pozvao sviju, kaže, dođite. Dođite svi, kaže, u halku, kaže, nastavljamo sa predavanjem. Nastavljamo sa predavanjem. Pa sad ovi začudili se, kažu, kako to, jučer si nas otjerao, danas nisi htio primiti šafat čovjeka koga smo poslali zagovorištvo. Pa im je rekao, kaže, nije isto, kaže, kada vam dođe šefađija, zagovornik sa odjećom i šefađija bez odjeće. Tako je rekao, rahimahullahu ta'ala. Dobro. U šarijetu se navode brojni hadisi koji govore o stidu. Poslanik svala kaže el haja min el iman. Stid je sastavni dio imana. Znači, stid se ne može odvojiti od imana. Čak je u hadisu došlo da su upoređeni stid i iman. Kako jedno ide na više, tako ide i drugo. Kada jedno pada, pada i drugo. Ne možeš kazati, ovaj čovjek je što se tiče vjere, maša Allah, Allahu ekber. Samo nema stida, ne vrijedi. Poslanik je sam to uporedio. I zato kada vidite čovjeka stidljiva, muškarca, a naročito ženu, znajte da je to pitanje čovjekove vjere. To je povezano, to se ne može odvojiti zato što jednostavno hadis nam o tome govori. Pa kako čovjekov iman ide naviše i raste, tako i njegov stid biva veći bez ikakve sumnje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el haja'u khairun kullu. Kaže, stid je svako dobro. Znači, ne može niko kazati, ima stid jedan koji nije dobar. Jedini stid koji nije dobar jeste stid da se čovjek pouči svojoj vjeri i da zna svoju vjeru. Ja se stidim ići u džamiju i sjediti s ljudima u halkama da učim svoju vjeru. Taj stid nije opravdan. To je neispravno. Jer kaže Ajša radijallahu ta'ala, kaže, Allah se smilovao ženama Ensarija, nije ih, kaže, spriječio njihov stid da se pouče svoje vjere. A bile su najstidljivije, ali se pored toga poučile šta? Svojoj vjeri. Pa stid koji bi čovjeka, koji bi ugrozio njegove, znači, ibadete, on bi bio, znači, upitan. A u protivnom, stid donosi svako dobro i skoro se moj jedan tako slučaj došao jedan momak da prosi jednu djevojku i on je stidljiv. On je stidljiv, došao on sa babom, njih dvojica, i on je cijelo vrijeme sjedio, ništa nije pričao, samo babo pričao njegovo ime. A ova djevojka nije bila takva. Ona ga malo pogleda, pa progovori nešto, pa čeka od njega odgovor, ali babo odgovara za njega. On je samo borio glavu. I nakon toga, kažem ovoj strani od djevojke koja je bila prošena, pa to je hajri bereket. To je hajri bereket što on takav. U tome je dobro. Poslanik je to pohvalio.
Možda prvi put sjedi, došao prvi put, možda nikad nije djevojkom, sad njemu je neprijatno, neugodno, još priča o braku, još babo tu prisutan. I ne znam šta je bilo, ne znam šta se je desilo u svemu tome, ali po svemu sudeći da je to, znači, da nije došlo do bračne veze. Zbog njegovog stida. Pogrešno. Poslanik je sa osnovom vidio čovjeka jednog da kori drugog zbog velikog stida. Što si takav? Pogledaj se, kaže, ostavi ga na miru, kaže, stid je svako dobro. Ostavi ga, nije rekao, ne, baš treba da ga ukoriš i da ga poučiš, da ne bude tak. Pa je u stidu veliko dobro, osim ako čovjek time zakida prava nekome ili svoje osnovno vjersko pravo, stiže o tome, u protivnom, stid je od najljepših osobina, jeli, za razliku od onoga što nas uče u društvima, da je to pogrdna osobina, da ne treba biti stidljiv, da djecu u osnovnim školama treba slati na ekskurzije, da zajedno spavaju s tim sobama muškarci i djevojke, da bi se oslobodili malo, jel tako? Oni nisu oslobođeni u našim društvima, sve su nešto stisnuti, pa ih treba osloboditi. Kaže poslanik u svom drugom hadisu, svaka, kaže, svaki din ima svoj huluk, nešto što je upečatljivo, prepoznatljivo. Za njega, kaže, a huluk ove vjere je stid. Hoćeš da pitaš, šta je to kada je riječ o ahlaku islama, broj jedan, šta je stid? Tako je rekao poslanik, to je zaštitni znak čega? Islam, stid. A zaštitni znak stida je hidžab. Pa je onda jadno i žalosno da iziđe čovjek, akademik koji poučava ljude koji će predvoditi sutradan muslimanske mase i da kaže nije hidžab zaštitni znak islama. On poštuje hidžab, ali to nije šta zaštitni znak islama. To mi kažemo, znate šta mi, kako mi to, ove riječi, gdje ih mi upotrebljavamo? Za baklavu. Kažemo baklavu, poštujemo i cijenimo, a nije zaštitni znak islama rabajrava. U redu. To mi za baklavu upotrebljavamo. Ali da kaže živ bio za hidžab, da to nije zaštitni znak islama, Allahov robe, jesi li ikad išta otvorio i pročitao iz sunneta poslanika, za osrame, iz praksi ashaba, imaš li Buhari u svojoj kući? Imaš li Sahih Buhari u svojoj kući, pa da otvoriš, pa da pogledaš kako su se žene odjevale, kako su išle na sabah, kako su se vraćale. Jesi li kada vidio naredba o hijabu, kada je došla, šta su sahabike radile, kako su se pokrivale? Ja mogu shvatiti da može čovjeku biti skriveno nešto od sekundarnih pitanja, koja su možda samo fakih veliki znali, tako da može biti svakome to skriveno. To. Međutim, temelji islama da 40 godina poučavaš ljude i 40 godina, da li to gajiš u svome srcu kako hijab, ti poštuješ to, ali to nije zaštitni znak islama. Boga mi, ako hijab nije zaštitni znak islama, u islamu nema zaštitnog znaka. Nema zaštitnog znaka. Jer po jednom društvu, kada uđete u čaršiju, dok vidite, tako izlaze 3-4 žene, izlaze pokrivene iz džamije, ne znam, vamo idu medresanke, njih 20, na pauzu idu sebi kup sendvič, odaju pokrivene. Uđeš u dom zdravlja, tamo dvije pokrivene, dvije otkrivene, kaže Bog, ovo je muslimanska čaršija ovdje, uživi muslimani. Kako nije zaštitni znak islama? Ali kaže, nije zato što to jedan tamo nekakav šejh nije spomenuo u svojoj knjizi u zaštitne znakove islama. To je dokaz, to je srušilo sve argumente iz kitaba, iz sunneta, i prakse selefa, i ummeta, i historije, da to nije zaštitni znak islama. Znate li da kada dođe da se umanji ova kapica što je vidite, bijelica, kod mene je crna, crna kapa nije bidat. Poslanik je ušao u Meku, a na njegovoj glavi je bio crni turban, ili već na glavi ono što je imao, na dan osvojenja Meke, oslobođenja Meke.
Kada dođe u pitanje ova kapica i ljudi se bore protiv nje, kažemo, ona sad postaje šta? Simbol islama. A kada ljudi ostave to sve na miru, ja skinem svoju kapicu i hodam bez nje, nikakav problem nije. To se ne mora nositi na glavi. Ali kada se bore ljudi protiv toga, to postaje šta? Simbol islama. Jer ti se boriš zbog toga ciljano. Ovaj komad plata, kome on smeta? Međutim, ti se ciljano boriš i počeo si odakle, a ne, tu ćeš biti zaustavljen živio. Isto kao kada su islamski učenjaci spominjali potiranje po mestvama u akaidskim pitanjima. Izvinite, molim, učenjaci, pa vi ste učenjaci umeta, valjda znamo šta su fikska, šta su akaidska pitanja. Kakve veze ima potiranje sa mestvama u akaidska pitanja i ubrajati? Ne ima, zato što su došle skupine koje skrenule s pravog puta i poriču potiranje po mestvama oko čega imamo mutevatir hadise. Govorimo o mestvama, ne govorimo o čemu? O čarapama. Jer čarape, to je pitanje razilaženja među ulemom, to je drugo. Govorimo pitanje po mestvama gdje nema razilaženja kod ehlu sunnata vol džemata oko u vezi s tim. I došli su i kazali, i onda je došao imam Elberbehari, ostali učenjaci, njih ovaj velik broj, spomenuli, znači, u svojim akaidskim dijelima da je simbol ehlu sunnata vol džemata uz vjerovanju Allaha, sve što spominjali, da je šta, potiranje po mestvama. Jer si ti došao da kroz fiksko pitanje oko koga nema razilaženja, da srušiš nešto oko čega. Jer pazite, braću, mi možemo doći do pitanja oko koga postoji izvjesna razilaženje među ulemom i nakon toga nešto osporiti. Pa svako zadrži svoje mišljenje, nije problem. Ali ako dođemo do nečega oko čega nema nikakvih razilaženja, što je jednoglasan stav, tada nema osporavanja nikakvih. A pitanje hidžaba je od najvećeg konsensusa među islamskim učenjacima, obaveze toga s tim da postoji razilaženje oko lica i šaka. A kazati da to nije zaštitni znak islama, to je po meni zločin, da nema zločina nakon njega. Ali živimo u takvom vremenu kada ljudi kažu javno nema u Kur'anu dokaza da se žena treba pokriti. Kažu to je paganski običaj koji je bio prije islama, pa ga islam naslijedio. Dobro. Došlo je u vjerodostojnom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da tri skupine ljudi neće osjetiti, neće ući u džennet. A to su onaj koji je nepokoran svojim roditeljima i čovjek koji je notorni alkoholičar i čovjek koji prigovara za ono što je nekome, za ono što je nekome dao. A kaže se u prvom dijelu ovoga hadisa da tri vrste ljudi Allah na sudnjem danu neće pogledati. A to su onaj koji je nepokoren svojim roditeljima, isto, znači isti čovjek, i to je žena koja oponaša muškarce, i to je the youth, a to je čovjek koji nije ljubomoran kada je u pitanju njegova porodica. Nema ljubomore nikakve. Znači neće ostati miris, neće ostvari Allah in azvođom, neće na sudnjem danu, neće ni pogledati. Došao u vjerodostojnom predanju da je poslanik, ali sam rekao od Enesa, kod imama Ahmeda ibn Mađe, kaže, ma kanal fuhšu fi še'in illa šane, o ma kanal hajau fi še'in kattu illa zane. Kaže, nikada bestid nije bio pri nečemu, a da to nije oskrnavio. A nikada stid nije bio pri nečemu, a da to nije uljepšao. Bestid će uvijek oskrnaviti, a stid će uvijek, šta? Uljepšiti. I tako je rekao naš poslanik, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Imam Ahmed i Hakim su zabilježili
da je naša majka Ajša govorila u vjerodostojnom predanju. Kaže, nikada nisam ušla. Ili kaže ovako, ulazila sam, kaže, u moju sobu nakon smrti poslanika, salame Ebu Bekra, kaže, bez odjeće, bez hidžaba punog. Skine, znači, hidžab. Sa glave, ulazi u svoju odjeću koju je u kući. Kažem, to je moj muž je tu, poslanik, salame, i kaže, tu je moj babo Ebu Bekr, i nakon toga, nema nikoga više, jeli, nisam, neću se pokrivati. Pa kad je, kaže, Omer ukopan, kaže, nikada nisam ušla, nego kaže, pokrivena od glave do pete. Iz stida prema Omeru. Iako je Omer pod zemljom, ne zna Omer šta, jel tako? Jer nakon Ebu Bekra, jel tako, Omer je desetak nekih godina ukopan u tu, to mjesto, to je Ajša čuvala mjesto sebi, gdje Allah te lana. Ali kada je umro Omer, došli su da je pitaju, može li tu Omer da bude ukopan? Pa je kazala, čuvala sam, kaže, ovo mjesto sebi, ali kaže da ću ga Omer. Pa je Omer tu ukopan. Da li postoji još mjesta za u toj sobici gdje su ukopani? Postoji mogućnost da može biti još jedno mjesto. Jer se prenosi od Ajše da je kazala, kad umrem, nemojte me, kaže, ukopavati pored poslanika, slavim Ebu Bekra i Omera. U mojoj sobi, to je njeno vlastištvo. Kaže, nemojte me tu ukopavati, kaže, pa da me ljudi hvale. Stavit će me, znači, u paket sa najboljim, sa poslanikom, sa Ebu Bekrom i Omerom, kao njegova dva najbolja druga. A? I onda smo zajedno tu. Tako? Nego kaže, ukopajte me s mojim inoćama u Bekri. Pa dok je to Ajša kazala, postoji mogućnost da tu ima šta? Mjesto, protivno, što bi ona kazala, nemojte me ukopati, pa majko vjernika, znaš sama da nema mjesta, zbog čega te riječ? Pa dok je kazala, znači ima mjesto. Imaju predaje o Selefa da će tu biti ukopan Isa, Alejsa. Da će Isa, Alejsa, kad dođe, u svojstvu čega? U svojstvu čega? Poslanika. To je problematično. Jako problematično. Pa neće on baš tako muslimana. Ja i ti sam muslimana. U svojstvu obnovitelja. Obnovitelja. Čovjek koji će obnoviti, znači vjeru shodno šerijatu poslanika, neće doći kao poslanik. Jer nakon poslanika Muhammeda zvala nema poslanika. Dolazi u svojstvu, znači obnovitelja vjere, i kada umre, kažu da će biti ukopan. Ali o tome nema ništa od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem potvrđeno. Tako da, od Selefa to što je došlo, postoji mogućnost, a ne mora znači biti. Uglavnom, tu su, u toj sobici su trojica najboljih, definitivno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon toga je Ebu Bekr i Omer, pa nekome to i ne odgovara. Kada ima Malik upitan, kaže, kakav je odnos Ebu Bekra i Omara prema poslaniku, sallallahu za vrijeme života? Kaže, kao njihov odnos nakon smrti. Uvijek zajedno, nikad se odvajali nisu. Ali pogledajte Ajše, majka vjernika, ulazi, definitivno nije dužna da se tu pokriva. Žena da dođe sama na večer pred mezarije, bez mahreme, i da dovi da se vrati svojoj kući, zna da je niko ne vidi ili je odvojeno sve, nema ništa, mrkla noć, da izvije, dovi da se vrati, nikakve smetje nema. Kada bi bila ubijeđena da je niko šta neće vidjeti, jel u redu, to je uslov, svakako. Međutim, ona ulazi i pokrije se iz velikog stida, radijallahu ta'ala, anha. Kada je Musa alejhiselam došao i napojio stok onim djevojkama. Kaže da su to bile djevojke Šuajba alejhiselam, iako to je upitno da su to bile djevojke Šuajba poslanika. Pa je došla jedna od njih, feđa'ethu ihdahuma temši ala stihja, kalet inne ebi jeda'uke li jeđzijeke eđrema se qajtelena. Kaže, naš te, kaže, babo zove,
Ali došla je stidljivo. Kaže, dođe jedan od njih stidljivo. Posebno naglašeno, dođe stidljivo. Kaže, babo te zove da te nagradi zato što si nam stoku napojio. Kaže Omer radijallahu anhu, kako bilježi Sejidu Mensur, Imam ibn Džerir Taberi, Ebu Hatim Ar-Razi i drugi, da je došla stidljivo, kaže, stavila je svoj rukav na svoje lice. I kazala mu, hajde, kaže, babo te zove, kaže, da te nagradi za ovo što si nam stoku napojio. Pa je bio on el kawi el emin. Inne hajde meniste džertel kawijul emin. Najbolji onaj koga može zajmiti jeste onaj koji je jak. Znali su da je jak zato što je sklonio kamen sa bunara kada su stoku napojili, znači pastiri, stavili sporo kamen na bunar da nešto ne upadne. I to djevojke ne mogu maknuti. Pa je on to sklon, znači maknuo, napojio stoku, ponovo vratio i emin je bio povjerljiv zato što je rekao njoj idi ispred mene, a ja ću ovaj, u stvari kaže, ja ću ići ispred tebe, ti ideš iza mene. Jel tako, da ne gleda u nju kada duva vjetar i ocrta možda njeno tijelo i tako dalje. I kaže, ti meni bacaj kamenčiće kuda ja trebam ići lijevo ili desno do tvoje kuće. Pa je bio jak i bio povjerljiv. A ona je došla stidljiva. Pa je nakon toga, znači, susreo se sa njenim babom i oženio jednu od njih. Naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je stidljiviji od djevice u svojoj odaji. Djevica ima svoju odjavu, u kući ima sobičak koji je zatvoren sa sviju strana. I on je tu boravi. E, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem bio stidljiviji od te djevice koja nikada ni sa kim nije imala nikakvog kontakta, on je bio znači stidljiviji od toga. Pa je to poruka definitivno znači njegovom umetu da je stid od velikih znači osobina. Imam Ibn Kesir, Ebul Fida, zabilježio u svome dijelu El Bidaje wa Nihaje. U 11. tomu zabilježio je priču da je jedna žena i kaže, Imam Ibn Kesir i kaže, i ove godine desilo se to i to. Misli na 286. hidžretsku godinu. Ibn Kesir kada govori u svojoj povijesti, on govori po godinama kako se dešava. Kaže, i ove godine desilo se to i to, pa navodi da je došla jedna žena tada kod kadije koji se zvao Musa ibn Ishaq el-Hatmi. Došla da prijavi svoga supruga da joj ne daje, da joj neće da joj isplati mehr. Ima, kaže, 500 dinara mehra, 5000 dirhema, ne daje mi, kaže, mehr. Pa je došao kadija, pozvao muža, mehr, nema ništa od toga, ja nisam joj ništa obećao, dovedi svjedoke. I na kraju, kaže, kadija, joj u redu, kaže, skini, kaže, prekrivač lica da te vidimo. Ko si, šta si? Kada je on vidio da ona treba da otkrije lice, kaže, kadija jeste, kaže, tako je, ja sam dužan 500 dinara, dajem joj sve završeno, priznajem svoju grešku, sve u redu. Samo da šta da ne otkrije? Lice. Kada je ona to čula od njega i vidjela njegovu ljubomoru prema njoj, kaže, kadija, ja mu sve to opraštam. Pa je kadija rekao, ovaj Musa ibn Ishaq el-Hatmi, ovo je priču zabilježio ko? Ibn Kesir u svom dijelu Bijadaje, on je u svojoj povijesti. Imam Esem'ani dodaje u svom dijelu El-Ensab. Ima dijelo El-Ensab. On dodaje u tom dijelu da je ovaj kad je rekao, kaže, neka se ovo zapiše u lijepi ahlak koji se dešio ove godine. Pa je to zapisano i došlo do nas od 286. hidžretske godine. To je vrijeme pisanja hadisa bilo. U to vrijeme je bilo pisanje hadisa više nego drugi. Bilo je povijest, imam Ibn Džerir Taberi u to vrijeme pisao. Međutim, pogledajte kako je uzvišen Allah da do nas dođu ta lijepa svojstva tog stida koji je bio i pri jednom i pri drugom. Muhammed ibn Nasr al-Marwazi je zabilježio u svome dijelu Kadru Sala sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Musa al-Ešari Abdullah ibn Kajsa. Kaže, ja kada se kupam
Kaže, ponekad se kupam u mrkloj noći. Ništa ne vidim, ništa se ne vidi. I kaže, kada se okupam, ja ne ispravljam svoja leđa, kaže, dok ne uzmem svoju odjeću i ne navučem je. I kaže, onda se ispravim, kaže, i stida prema Allahu. Noć mrkla, ništa se ne vidi, prst pred okom ne vidiš, ali opet se ne ispravlja šta da? Da se obuče. I onda to, taj stid, uporedite to sa paradom, gdje gospoda hoda bez odjeći. Jalova. I kaže mu, pa na Dunjaluku samo ratovi, sve ide niz, pa ne mora ići, mora ići naopačke. Jer radiš suprotno fitri na kojoj uzvišenje Allah stvorio ljude. Ja mogu sad da čovjek bude nevjernik, da ne vjeruje ni u Kur'an, ni u sunnet, ali ima nekakva moralne osobine, ima pri sebi nešto. Skoro sam bio, jedna žena došla, Austrijanka, ima ona možda i 80 godina, stara žena. I priča, nešto je tako bilo, priča je bila o ženi ljuda i kako to kod nas ide muslimana. I nema reko toga kod nas ovo muslimane, ko momaki, djevojka izlaze i vodeju se, hodaju. E, kaže, upravo tako, kaže mi, upravo tako sam ja, kaže, se udala. Kaže, moj muž je samo dolazio pod prozor i kaže, iz dole ispod prozora i kaže, nakon se malo porazgovaramo i on ode, kaže, kući. I onda, kaže, kad je bilo vjenčanje, vjenčanje je bilo, a nismo, kaže, nikada izlazili zajedno. Ispod prozora, ali tako? Pa je stid taj koji čuva jedno društvo. A bestid je onaj koji ruši dotično jedno društvo. Došao od iskoga, bilježava Mahmedu s ovom usnedu, da je poslanik sa osrame zabranio, od je Muavija, da vam kaže, zabranio je poslanik sa osrame 7 stvari. Kaže, zabranio je naricanje za, za umrlim. I zabranio je poeziju. Da se poezija spjevala. To se misli na poeziju koja u sebi sadrži neprimjeran sadržaj. Poezija koja je, znači, opisi žena, ne znam, vina, nemorala i slično tome. U protivnom, poezija ima koja je dozvoljena i koju je poslanik sa osvijem pohvalio. Poezija. Potom je zabranio kipove. Znači da se kipovi prave da se oblikuju. Zabranio je teberruđ razgolićavanje. Zabranio je teberruđ razgolićavanje. I zabranio je kožu od zvijeri da se koristi. Da se koristi koža od zvijeri. Staviš sebi tigra oko vrata. Listo oko vrata. Došla zabrana. Ima razilaženje među učenjacima u vezi s tim pitanjem, međutim, u hadisu ome došla zabrana. I zabranio je, kaže, zlato i zabranio je svilu. 6. i 7. Za koga? Za muškarca. Zabranio je zlato i zabranio je svilu. I zato kad vidite muškarca da ima na sebi zlata, ima svila, treba mu kazati još ti fali mahrama na glavi. Jer to nije svojstvo, kaže, ovo je dozvoljeno ženama moga umeta, a zabranjeno muškarcima. Ako si muškarac, skin to sa sebe. Pa je, muškarac, znači, od ukrasa nosi prsten. Prsten može nositi srebrni, a neće, znači, nositi ono što je odlika za ženu, pa čak da nosi nekakve narukvice i oko vrata, nešto i tako dalje, ako bilo srebrno, to je mjesto gdje se žene kite i nose na sebi nakit, a neće to nositi tako muškarac. Došlo je kod imama Buhari u njegovom djelu Mufred i kod sabirača Sunena od Ubejda ibn Fadale ili Fadale ibn Ubejda da je poslanik Allah rekao, tri skupine ljudi, nemoj pitati o njima. Kaže, čovjek koji je nepokoran imamu, predvodniku, vođi muslimana. Mi znamo da smo dužni da se pokoravamo imamu koji je pokoran uzvišenom Allahu, ne ređuje dobro da mu se ljudi trebaju pokoravati. I nemoj, kaže, pitati o robu ili robkinji koji su odbjegli od svoga vladara i nemoj, kaže, pitati o ženi
kojoj je Allah omogućio život dunjalučki, a ona kaže nakon toga se razgoliti i iziđe napolje. Znači nema potrebe da izlazi, sve je omogućeno i nakon toga ona se iziđe napolje, nemoj šta. Jer žena dok iziđe napolje, znači da bi bila negdje primljena, da bi bila, da bi radila, da bi bila, uglavnom mora, jel tako, prodati nešto od tog svoga stida, od svoga hidžaba i tako dalje. Pa ako to uradi sa u nuždi, to su druga pitanja. Ali ako nema potrebe za tim, prijeti joj se, znači, žestokom kaznom. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da dvije skupine ljudi na sudnjem danu nije ne vidio. Toliko, znači, udaljeni od Allaha i od njegove milosti. I to su muškarci koji udaraju, imaju u rukama, znači, bičeve kao kravlje repove, udaraju ljude. I drugo su žene koje su pokrivene, a otkrivene. Pokrivena je ili tjesnim, ili prozirnim. Pa je ona pokrivena u jezičkom nekakvom smislu, ali nije u šerijatskom, nije u terminološkom. Nije u terminološkom. Pa ako je pokrivena tjesnim ili prozirnim, pa to ne vrijedi, neće biti pogledana i viđena. Šta je onda sa onom koja otkrije u potpunosti? Pa mi danas proživljavamo jedno vrijeme sigurno kada je napad na hidžab veliki i time se ne želi napadati samo na hidžab, ciljevi su i motivi toga puno veći, iako je ovo zaista veliko. Međutim, ako muslimani ne sačuvaju ovaj propise koje je uzvišeni Allah objavio i pravo na njihovo praktikovanje, onda će im biti zemljina utrova bolja od njene površine. Ne stvoriti da te barka da nas uputi na ono što najbolje nas pouči našoj vjeri. Sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vala te ala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi ashabi hijjma. Allahu, Allahu,